Ministar trgovine i turizma Republike Srpske Predrag Gluhaković razgovarao je u Beogradu sa predstavnicima preduzeća Skijališta Srbije o nastavku saradnje sa Olimpijskim centrom Jahorina. Ministar Gluhaković je nakon sastanka sa predstavnicima javnog preduzeća Skijališta Srbije istakao da je povod za sastanak isključivo poboljšanje saradnje i da nema nikakvog govora o eventualnoj prodaji Olimpijskog centra Jahorina. Mi smo ovde dogovarali modele kako da dođemo do najboljih rešenja i za Skijališta Srbije i za Olimpijski centar Jahorina, a prije svega za Republiku Srpsku i Srbiju, da ovaj region praktično koji je danas potencijal bude zaštićen na neki način jednom kvalitetnom turističkom ponudom i sigurni smo da ćemo u tome i uspjeti. Iz javnog preduzeća Skijališta Srbije poručuje su zadovoljni sastankom, ali da budući konkretni potezi zavise od dogovora dvije vlade. Svi dalji koraci koje ćemo preduzeti zavisit će od dogovora dve vlade, vlade Republike Srpske i vlade Srbije. Svakako da naše desetogodišnje iskustvo u Srbiji i naš rad na razvoju ski centra Kopaonik, Stara planina, Tornik nama daje, da kažem, referencu da možemo da lepo sarađujemo, da pomognemo Olimpijskom centru Jahorina. Na sastanku je istaknuto da je ključna stvar koju treba uraditi na Jahorini sistem veštačkog osnaživanja, bez kog je nemoguće napraviti finansijski uspešnu sezonu.